Razlog osnivanja Privrednog savjeta je izrada strategije integrisanog razvoja Zvornika za period 2018-2027. godina, koja podrazumijeva formiranje ovog savjetodavnog tijela koje broji 40 članova iz reda gradske uprave, privrednog sektora, javnih preduzeća, ustanova i organizacija civilnog društva koje djeluju na području grada Zvornik. Zadaci Savjeta za privredu odnose se prvenstveno na informisanje između privrednog i društvenog sektora, dalje unapređenje poslovnog okruženja i ambijenta u gradu Zvornik, predlaganje mjera za ukupan razvoj društvene zajednice u oblasti privrede, preduzetništva i društvenih djelatnosti, kao i veza između nivoa gradske vlasti sa republičkim organima. Njegov sastav je takav da su predstavnici u savjetu stručnjaci iz privrede i društvenih djelatnosti, kulture, sporta, zdravstva i drugih. Mandat članova Privrednog savjeta traje 4 godine, dobrovoljno učestvuju u njegovom radu i zato neće dobijati novčanu naknadu. Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović je po funkciji predsjednik Privrednog savjeta, a sjednice će se održavati najmanje 2 puta godišnje.